Poštovana publiko, dobar dan. Zdravstvo u Srbiji. Posljednja dešavanja u zdravstvenim ustanovama u Srbiji i izjava ministarke Grujičić da lekari ne mogu da rade istovremeno u privatnoj i državnoj praksi otvorili su temu zdravstva u Srbiji. Zato što je to najbolji pokazatelj ljudskih prava i jednakosti u društvu. Zdravstveni sistem nisu samo klinički centri, potrebno je krenuti od ambulanti, domova zdravlja, bolnica, naučnih istraživanja, administracije, opreme, hitne pomoći, osoba sa invaliditetom. Za to je potrebna javna rasprava i konsultativni proces sa zainteresovanom javnošću na nivou Srbije. Imamo sistem gdje su i lekari i korisnici nezadovoljni dok se čitav sistem urušava. Nije zdravstvo pečat lekara, uputi niti je lekar opšte prakse administrativni radnik. Neophodno je kvalitet zdravstvenih usluga ujednačiti na nivou Srbije. Nije problem da postoje privatne zdravstvene ustanove, ali one ne mogu biti zdravstvene radnje sa lekarima koji pružaju usluge. Etika i profit ne idu zajedno. Složio bih se da lekari i piloti imaju pristojne plate, nisam zato da mogu da rade i vamo i tamo. Prosto to ni fizički ne mogu postići. Nama ne trebaju nacionalni stadion i autoputevi, nama je potrebno pristojno zdravstvo, obrazovanje, pravde. Možda ovo za Srbiju zvuči isuviše idealistički.